Direktor Pink Media Grupe i vlasnik televizije Pink Željko Mitrović oglasio se na društvenoj mreži Instagram, te saopštio javnosti da je doneo odluku da otvori novu televiziju, te na njoj je najavio nastavak čuvenog realitija Farma koji je svojevremeno obarao sve rekorde gledanosti širom regiona. U septembru u okviru ukupnog slavljeničkog ambijenta, a povodom 30 godina Pinka i 30 različitih događaja i proslava tokom 30. septembarskih dana, bit će puštena u rad i nova Narodna TV, ističe Mitrović u svojoj objavi, te odmah nastavlja. Ideja je da ova televizija bude koncipirana kao Pink na svojim počecima 90-ih. Narodna televizija će i producirati i emitovati i nastavak reality serijala Farma, tako da će gledaoci u narednoj sezoni imati mogućnost da na Pinku gledaju Elitu, a na Narodnoj TV Farma. Podsećanja radi, reality Farma se prikazivala 7 sezona na TV Pinku, a u projektu gledaoci su mogli da vide mnoge poznate ličnosti, velike zvezde, uspešne sportiste kako se snalaze u seoskim uslovima. Na farmi su takmičari učili kako se čuvaju goveda, muzu krave, kosi trava, kupa u koritu, ali i loži vatra, cepaju drva i ostalo. Među pobednicama ovog realitija formata bili su Milan Topalović Topalko, Miloš Bojanić, Katarina Živković, Sulejman Memo Haljevac, Jelena Golubović, Stanija Dobrojević, a zatim ponovo Golubovićeva koja je proglašena dvostrukom pobednicom.